Se çık bu tribünde. Yeter yeter. Alo. Yo, Steamer. Ništa. Gledam tek pijem premijer. Šta ima kod tebe? Gledam teknu, pijem premijer. Jel de? Jel de? Šta ima? Šta ima? Hej, ko je to? Oj, jav se! Halo? Šta ima? Šta ima? E, gdje je Dino? Dino! Halo? Šta ima? Šta ima? Hajde, hajde. Halo? Šta ima? Pa šta ima, Džem? Garam tekbu, pijem premijer. Jel de? Jel de?